My name is Pietro Spera. Zovem se Pietro Spera. Sudija sam već 27 godina, a tokom karijere sam se bavio i ratnim zločinima u nadležnosti međunarodnih sudova. The ombudsperson acts independently. Ombudsman samostalno nadzire, štiti i brani osnovna prava slobode lica koja dolaze u kontakt sa specijalizovanim većima Kosova ili specijalizovanim tužilaštvom. The ombudsperson. Ombudsman prima pritužbe od lica koje tvrde da su im specijalizovana veća Kosova ili specijalizovano tužilaštvo povredili osnovna prava i slobode. Ombudsman potom razmatra te pritužbe i na kraju izdaje preporuke. Važno je napomenuti da ombudsman može da se bavi samo pritužbama protiv specijalizovanih veća Kosova ili specijalizovanog tužilaštva.